أذكار الاستيقاظ من النوم دوفي ناكون بوجينيا إسنا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. البخاري ومسلم. Hvala Allahu koji nas oživi nakon što nas umrtvi i njemu se konačno sve vraća. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: Man ta'arra min al-layli faqal la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم دعا اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له فإن قام فتوضأ وصلى قبلت صلاته رواه البخاري. Kazao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Onaj ko se trgne iz sna pa prouči, nema Boga osim Allaha jedinog, koji sebi ravnog nema, njemu vlast pripada i njemu je zahvalnost svaka. Njegova je moć iznad svake druge moći, neka je slavljen Allah i neka mu je hvala. Nema Boga osim Allaha, Allah je najveći. Nema moći i sile osim Allahove, moćnog i velikog. Zatim zamoli: Gospodaru moj, oprosti mi, bit će mu oprošteno. A veli dodaje: ili je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko uputi dovu, bit će mu uslišena. Ako još usto abdesti te klanja na filu, bit će mu namaz primljen. الحمد لله الذي عفاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره الترمذي. Hvala Allahu koji je zdravim očuvao moje tijelo, vratio mi moju dušu i omogućio mi da ga se sjećam spominući. Qala ta'ala: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Al-Bukhari. Doista u stvaranju nebesa i zemlje, u izmeni noći i dana, postoje jasni znaci za one koji vjeruju, one koji Allaha spominju stojeći i sjedeći i ležeći na bokovima svojim, te koji razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje, govore: Gospodaru naš, nisi ti ovo bez svrhe stvorio, neka si slavljen, sačuvaj nas patnije u vatri. Hadis bilježi Imam Buhari, a ajeti iz sure Alu Imran 190. 191. ajet.